Iako smo svi pomalo navikli na koncept rada u uredu, on svakako nije jedini način rada. Postoje ipak zanimanje i okolnosti koje omogućuju rad kod kuće. U vrijeme kada tehnologija itekako to omogućuje, mnogi su prepoznali prednosti vođenja tvrtke iz udobnosti vlastitog doma. Jedan od njih je i 28-godišnji Ivan Abramović, zaljubljenik u IT tehnologiju, koji je prije godinu dana u dnevnom boravku pokrenuo posao te otvorio obrt naziva Genius Host. U biti informatikom sam se počeo interesirati još u 6. razredu osnovne škole, kada sam krenuo svake godine na natjecanja i tako sve do kraja srednje škole. Nakon srednje škole sam nešto bio na fakultetu i tako, onda sam se vratio u Brod, radio tako u nekim privatnim firmama da bi na kraju otvorio vlastito poslovanje i evo, u biti od malena se zanimao za informatiku. Ivan iz udobnosti vlastitog naslanjača ne mora niti ustati, a komunicira s cijelim svijetom. Globalno tržište putem IT tehnologije dostupno mu je u sekundi, a upravo ovih dana intenzivno radi na pripremi novog dizajna web stranica za naručitelje iz Švedske i Dubaja. Kako kaže, svoje poslovne partnere ne mora vidjeti niti upoznati, da bi se posao uspješno odradio, a svi bili zadovoljni. No u sve je ipak potrebno uložiti puno rada i sati provedenih za računalom. Biti internet je odlična stvar zato što je globalan. Prema tome, meni je nebitno da li ću raditi u Slavonskom Brodu, u Zagrebu ili negdje vani, svejedno. Moji klijenti su počeli, znači, od Slavonskog Broda, tako sam i krenuo, tako da sam se brzo proširio na cijelu Hrvatsku, zatim na Njemačku, evo sada Švedska i Dubaj. Voditi posao od kuće u svijetu uobičajena praksa. Poslodavci koji potiču takav način rada prepoznali su brojne njegove prednosti, poput racionalnije iskorištenosti radnog prostora, smanjenja troškova, ali i veće produktivnosti zaposlenika. S druge strane, zaposlenici koji se odlučuju za rad na izdvojenom radnom mjestu ističu prednosti u stvaranju prirodnijeg balansa između obiteljskih i poslovnih obveza, mira u kući za izvršavanje kompleksnih poslovnih zadaća, ali i štede vrijeme i živce koji se gube u gužvama svakodnevno prijevoza na posao. Sve je to uvidio Ivan, koji ima velike planove za budućnost. Nije nužno, ali evo, meni je tako jednostavnije, pošto sam sebi diktiram radno vrijeme, znači radim kad želim i koliko želim. Evo, to mi je prednost, ajmo reći. Nemam određeno točno od kad do kad. S tim da svakako bih napomenuo da znam raditi po 16 sati na dan, jer to je moja ljubav. Ja inače jako volim svoj posao, tako da mi, znate, kad nešto volite, nije problem. Profesije poput informatičara i administratora sustava imaju najbolje mogućnosti rada od kuće, no čini se kako je takva mogućnost još uvijek nedovoljno prepoznata kod poslodavaca, ali i samih zaposlenika. Ukoliko vam se pruži prilika za radom od kuće, bitno je dobro razmisliti o svim aspektima takvog načina. Ivan otkriva kako je ipak najvažniji segment njegova upuštanja u poslovni pothvat samodisciplina, jer biti sam sebi šef upravo to i podrazumijeva.